Prošlogodišnja analiza o zdravstvenoj zaštiti na području grada Istočno Sarajevo pokazala je da pacijenti nisu zadovoljni uslugom, a ni cijenom i načinom nabavke lijekova. Izjavila je Milena Regoje, izvršni direktor Udruženja građana Ženski interaktivni ruralni centar Istočno Sarajevo. Regoje je istakla da je između ostalog iz tog razloga organizovan današnji okrugli sto. S tim u vezi smo mi pokrenuli ovaj projekat o kojem je naša koleginica ranije govorila i evo danas smo tu i kroz moje dugogodišnje iskustvo zaista analize pokazuju da je korupcija kočnica našeg društvenog razvoja, a i nas lično, a i onda smo mi nekako došli do zaključka da krenemo korak po korak, da ne bismo radili neke evo radikalne poteze. Evo, postoje naši zakoni koji garantuju prava i građana i pacijenata u Republici Srpskoj, ali da mi kao pojedinci moramo nekako obratiti pažnju kako te zakone da primjenjujemo na terenu i kako mi međusobno, evo i na ovakav način, sjedimo, razgovaramo, prepoznajemo probleme, pa ih na kraju krajeva ističemo javno. Portparol Udruženja građana Ženski interaktivni ruralni centar Istočno Sarajevo Snježana Rosuljaš naglasila je da je na okruglom stolu predstavljen prijedlog pravilnika o prevenciji korupcije u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj, koji je uradio tim pravnika Udruženja građana Ženski interaktivni ruralni centar. Kroz ovaj pravilnik definisana su osnovna pravila i odredbe određenih zakonskih normi uz poštovanje strategije za prevenciju za borbu protiv korupcije Republike Srpske i akcionog plana za borbu protiv korupcije u Republici Srpskoj. Ovim želimo da se na neki način uvedu poštovanje pravila prava, odnosno prava pacijenata i građana na način da se sankcionišu doktori koji za određene zdravstvene usluge traže direktno ili indirektno mito od pacijenata. Također, kroz ovaj pravilnik definisana je i, odnosno plan i program edukacije zdravstvenih radnika, gdje bi menadžment bolnice, odnosno upravni odbor, trebao da koordinira sa timom za borbu protiv korupcije Vlade Republike Srpske, koji je u nadležnosti Ministarstva pravde Republike Srpske. Vršilac dužnosti direktora bolnice Srbija Nebojša Šešlija istakao je da se menadžment i zdravstveni radnici te ustanove zalažu za pružanje kvalitetnih zdravstvenih usluga pacijentima i da su s tim u vezi podržali inicijativu Udruženja građana Ženski interaktivni ruralni centar. Danas smo potpisali sporazum o donošenju pravilnika na inicijativu Udruženja građana Ženski interaktivni kutak o sprečavanju vida korupcije u samom zdravstvu. Naši radnici predeljenja kompletne uprave i menadžmenta i naravno zdravstvenih radnika čije zalaganje za pružanje kvalitetnih zdravstvenih usluga neupitno se zalažu i na fonu su same ove inicijative i trudit ćemo se u narednom periodu da i kao menadžment i kao zaposleni u našoj ustanovi, a u saradnji sa ostalim domovima zdravlja, nastavimo pružati najkvalitetniju medicinsku zdravstvenu zaštitu za sve stanovnike naše regije, a i šire. Udruženje građana Ženski interaktivni ruralni centar Istočno Sarajevo organizovalo je okrugli sto u saradnji sa bolnicom Srbija uz podršku Centra civilnih inicijativa. U okruglom stolu prisustvovali su predstavnici domova zdravlja sa područja grada Istočno Sarajevo i javne zdravstvene ustanove Bolnica Srbija iz Istočnog Sarajeva.